Pored niza problema koji su zatečeni pri privođenju završetaka rekonstrukcije pijace Bagljaš, ovim putem želimo da saopštimo da će pijaca zvanično početi sa radom 1. oktobra. Ukoliko se svi radovi vezani za useljenje privedu kraju, a tu se pre svega misli na rekonstrukciju i unošenje tezgi, postoji mogućnost da pijaca počne sa radom već u subotu 29. septembra. Većina nedostataka koja je uočena nakon završetka rekonstrukcije, a koji su se većim delom odnosili na naslanjanje novog dela pijace na već postojeće objekte, je otklonjena, te su se stekli uslovi da pijaca može da počne sa radom. U međuvremenu izvršena je raspodela prodajnih mesta tezgi putem interne licitacije, tako da je svim korisnicima prodajnih mesta koji su do sada radili na pijaci omogućeno da nastave sa radom. Primedbi i žalbi na izvršenu internu licitaciju nije bilo. U narednom periodu predstoji javna licitacija za preostale slobodne tezge. Pojedine nedostatke ćemo u narednom periodu otklanjati i po useljenju u pijacu. Zahvaljujemo se građanima, a pre svega korisnicima prodajnih mesta na strpljenju i razumevanju za vreme dok pijaca nije radila. Također se zahvaljujemo korisnicima prodajnih mesta na pomoći koju su nam pružili prilikom rekonstrukcije i unošenja tezgi. U potpisu vršilaca dužnosti direktora javno-komunalnog preduzeća pijace i parkinzi Ilija Mandić.